Kako nezvanično saznajemo, prema svjedočenju svekrve ubijene Gorice Medojević, sinoć nešto nakon ponoći ispred porodične kuće ovdje u podgoričkom naselju Zelenika u kojoj je ubijena stanovala, čulo su se tri pucnje. Iako se za sada ubistvo i dalje pripisuje NN izvršiocu, nezvanično saznajemo da se potražuje podgoričanin NV. Preduzimaju se policijsko-tužilačke radnje na radi osvjetljavanja okolnosti pod kojima se konkretan događaj desio i predmetno ubistvo. Izuzeti su svi tragovi za lica mjesta koje će biti predmet određenih vještačenja. Naložena obdukcija oštećene, to je smrtno stradalog lica, a sve informacije koje budemo imali vezano za identifikaciju činioca i za otkrivanje koje izvrši ovo krivično djelo, blagovremeno ću vam saopštiti. Upitana i da li je riječ o nasilju u porodici, s obzirom na to da su neki mediji prenijeli da je Medojević ubio njen bivši suprug, tužiteljka Nastić kaže da se još utvrđuju okolnosti pod kojima se zločin dogodio. Za sada nema da je prethodno bila prijava za nasilje, ni Centru socijalne rad, niti policiji. Za sada ne raspolažamo takvim informacijama. Osoba za koju policija sumnja da je počinila ubistvo i za kojim traga je navodno bio partner stradale Medojević. Nastić kaže da se u kontinuitetu od strane tužilaštva u saradnji sa policijom preduzimaju neophodne mjere i radnje u cilju rasvjetljavanja predmetnog događaja i identifikacije počinioca ovog krivičnog djela.